juče, pre 10 dana temperature su bile u minusu. Da li je normalno da u februaru bude plus 20, kako sačuvati zdravlje, kako razvijati turizam u takvim uslovima? To je tema naše današnje fokus grupe. Sa nama su Nedeljko Todorović, meteorolog, Goran Stanković, kardiolog, doktor Goran Stanković, kardiolog, i Jana Jovanović, PR Skijališta Srbije. Hvala vam što ste došli u tako stoje stvari. Da pogledamo samo jednu malu anketu koju smo mi napravili sa građanima, pitajući ih da li im smeta toplo vreme u februaru. Ne. Je li toplo vreme u januaru i februaru? Strašno mi smeta. Nije mi dobro. Ne, prija mi, interesantno. Iako imam i pritisak i sve ostalo, ali meni baš prija ovo vreme. A drugo, velika je ušteda za one koji se greju. Ovako bolje, odlično. Kao u Grčku što pa sad. Je tako? Da, kako da ne. Bolje nego zima. Meni smeta, otečena sam, tri broja veća sam od ove vrućine. Inače volim zimu. I nije normalno da ovo vreme bude ovako toplo. Kako da ne, naravno, samo što duže da potre. Ne volim zimu, ali pošto dolazim iz južnih krajeva, nam je odgovara ovo vrijeme. Zato što nije, nema snega, sa sanka. Za nas stare nije sneg dobar zbog klizanja. Tako da je teško sve to ugoditi. Mislim da globalno zagrijevanje ipak to malo utiče na vrijeme, u stvari da nije baš normalno. Tu smo ponovo u studiju. Nedeljko, je li vama ovo nenormalno vreme normalno? Pa, ajde da kažem da nije uobičajeno baš da bude 20 stepeni u februaru ili januaru, ali se događalo, relativno se često događa. Evo, na primjer, pre dve godine, 2014. u februaru je bilo 23 stepena u Beogradu. Ove godine još nemamo u februaru 20 stepeni. Znači, dešava se. Ako pogledamo malo istorijske podatke, maksimalna temperatura, pošto imam za Beograd najduži niz podataka, je zabeležena pre 107 godina, 24,5 stepena. Pored toga, znači kad uzmemo malo statistiku, to se događa, ako uzmemo u februaru, ta temperatura od 20 stepeni približno na svaki 5-6 godina. Znači nije neka osnovna karakteristika, ali se događa. Kad govorimo o toj apsolutnoj temperaturi, međutim, karakteristika vremena je upravo ta promenljivost. Znači smena toplih i hladnih perioda. Neki put u februaru i januaru su to jako izražene te amplitude, kao što je ove godine. Imali smo u januaru isto velike amplitude i hladnoće i toplote. U Beogradu je 11. januara zabeleženo 19 stepeni, na primjer. I u drugim mestima Srbije, normalno, bilo je 20 stepeni u januaru, kao i juče, prekjuče također. To je znači osnovna karakteristika vremena. A prosječne temperature, da kažemo amplitude, znači da puno skoči, ali puno i padne. Kakvi su prosjeci? Upravo to je. Da spomenem da je, na primjer, prosječna januarska temperatura u većini mesta Srbije pola stepena ili jedan stepen, između 0 i 1 stepen, srednja ona temperatura. Srednja minimalna je minus 3, srednja maksimalna je plus 3-4 stepena. Sve ostalo su varijacije. Retko kad su vremenske prilike takve, kad govorimo o temperaturi, da su one u proseku. Znači, obično je to ili toplije ili hladnije i stalno tako varira. Ali reći ćete da znači u februaru ćemo očekivati, pretpostavljam, neke hladnije dane onda posle ovih... Pa evo danas je već hladnije. Da bi došli do tog prosjeka. Da, evo videli smo danas je već hladnije u odnosu na prethodna dva dana. Biće naredna dva, tri dana opet malo toplije, pa onda sredinom, to je u drugoj polovini naredne sedmice, opet hladnije za 10 stepeni. Kažem, to je karakteristika vremena. Doktore, kako čovjek treba da se ponaša u ovakvim situacijama? Kada temperatura sa neočekivanih 20 u februaru padne na 10 ili padne na minus? Pa ono što i zdravom organizmu, naročito bolesno, smeta jeste taj nagli skok ili pad. Čuli ste u intervjuima vaših sugrađana da oni naviknu, prilagode se nakon par dana i prilagode se toplije ili hladnije temperaturi. A naš organizam odgovara na to time što se naši krvni sudovi ili skupljaju kad je hladno ili prošire kao reakcija na spoljašnju temperaturu. Sam skok ili pad je moment kad treba biti obazriv. Najvažnije je da za hronične bolesnike imamo poruku da ne prekidaju samo inicijativno, da uzimaju terapiju, niti da je modifikuju bez konsultacije sa lekarom, a ukoliko se oblače, izlaze napolje, naravno da će prilagoditi garderobu spoljašnjoj temperaturi. Kako? Od Nate Macure smo naučili o slojevitom oblačenju. Obučemo se naravno primereno kao da je temperatura nevezana, da li je februar
ili je april. Da, ali ako ja ujutru ne znam kako će da bude do uveče, ako očekujem takve padove i skokove, znači uzeću ili ću se obući prelako ili ću se obući preteško i to predstavlja zdravstveni problem. Zdravstveni problem predstavlja samo ako potpuno promašite, ako izađete napolju sa tri džempera i jaknom, a napolju 20 stepeni. Ali kad kažete skupljanje krvnih sudova, to se dešava za koliko vremena? Znači, koliko traje to skupljanje? Radi se o fiziološkoj reakciji. Ta reakcija je spontani odgovor na spoljašnju temperaturu, zato što prokrvljenost svih organa zavisi od toga koliko im se krvi. To traje nekoliko minuta ili duže? Znači, u minutima je to vreme, ali organizam ima stres pri izlasku na, rekli ste sami, juče je bilo, ne znam, 15-16, danas je 10 stepeni manje. Taj moment pada temperature jeste stres, ali to nije stres desetak stepeni da organizam tome ne može da se prilagodi. A zašto onda reagujemo tako burno kada temperatura skače iz dana u dan? Dakle, ukoliko ta promjena traje nekoliko minuta, ja se ne osjećam dobro, malaksao sam, odjedanput samo zbog te promjene vremena. Znači, nije jedna jedina reakcija skupljanja i širenja krvnih sudova. Znači, naš centralni nervni sistem preko sinteze hormona reguliše i temperaturu i naš osjećaj spoljašnje temperature. Krvni sudovi se šire, skupljaju, prilagođavaju, ali to je kontinuiran proces koji jednostavno mora da bude sinhronizovan. I organizam ne može tom brzinom da se prilagodi nečem što je u jednom momentu plus 30 ili plus 15 sa minus 5, kao što ste rekli, ili 5. Potrebno je neko vreme da organizam jednostavno promeni način regulisanja, funkcionisanja svih organa, jer svi organi su uključeni i postoji i ta psihička komponenta i promene temperature utiču naravno, naročito kod bolesnika koji imaju određene psihičke tegobe, tako da je sve to jedan vrlo kompleksan proces i nije baziran na jednom odgovoru mašine sa plus ili minus, sa povećanjem ili smanjenjem broja obrtaja. Treba nam vremena da se prilagodimo nakon par dana, svi se ti sistemi regulacije stabilizuju i onda nam je naravno prijatno, bez obzira da li je minus 5. Nije nam prijatno jer temperatura onda opet skoči ili padne. Nije nam prijatno u momentu da kad skoči ili padne. Da, Ana, ima li snega na planinama? Ima snega, prirodnog manje, ali zato veštačkog snega ima dovoljno za skijanje. Moram da kažem da od početka od kada smo otvorili ski centar Koponik, 30. novembra sve vreme skijalište radi, skijaši uživaju. Sve staze ili malo redukovane? Sve staze, trenutno radi 24 staze, do juče su radile sve staze, danas je ponovo počeo sistem za veštačko osnežavanje, tako da će i ove staze koje su, da kažem, malo progledale ponovo biti puštene u rad. Temperature nam do sada ovih par dana nisu išle na ruku, ali evo trenutno je minus 3. Raspusti puno dece je gore. Puno je dece, tako je, uslova ima za skijenje. Koja temperatura je potrebna da bi osnežavanje radilo kako treba? Minus 3. Znači, potrebno je da je temperatura minus 3 i niža. Naravno, kada se steknu uslovi, sistemi odmah kreću u rad. Trenutno rade, svako večer rade kada ima uslova, tako da skijanje uvijek ima. Moram da kažem da je sezona 2013-2014. funkcionisala upravo zahvaljujući sistemima za veštačko osnežavanje, da je kad u regionu nigde nije bilo skijanja, na Koponiku su radile staze i skijaši su uživali. Znači, vi ste optimista bez obzira na to što je vreme toplije? Evo primer, dobar primer je da se na Koponiku skija, da ima skijanja, da ima uslova, naravno i na Turniku i na Staroj planini. Svakako se trudimo da stvorimo uslove i da ljubitelji ovog sporta mogu da žive na planini. Nedeljko, hoće li Bog malo da pomogne? Dakle, hoće li biti u narednim danima padavina, snega i koje temperature možemo da očekujemo? Da, bit će i padavina, bit će čestih, tako kažem, na oblačenja s ovim promjenama temperaturnim, ali to znači uz oblač. U kojim amplitudama govorimo? Pa dnevne bi bile maksimalne temperature u nižim predelima od 10 do 15, normalno u planinama niže za, na primjer, na Koponiku niže za 7-8 stepeni najmanje, jel? Za Zlatiboru za neki 5-6 stepeni, ali pri to svakoj promjeni temperature, znači u praćenom oblačnošću, u padavinama, u nižim predelima će biti kiše, u planinama snega. Tako da će najverovatnije, bar u većem delu februara, u planinskim predelima, pogotovo u višim planinskim predelima, kao što je Koponik ili Stara planina, biti snega. Ana pažljivo sluša, primetio sam. Doktore, recite mi, ko su, rekli ste da su hronični bolesnici najviše ugroženi zbog temperaturnih razlika. To znači da su oni drugi, recimo, ja sebe ne smatram hroničnim, ne znam, možda i jesam, ali ne znam, ali da li su ovi drugi bezbedni?
ukoliko se redovno uzima terapija, bezbedni su i hronični bolesnici. Znači, ne bih voleo da pošaljemo pogrešnu poruku. Bitno je da oni koji imaju visok pritisak ili imaju takozvanu anginu pectoris, te bolove u grudima od suženih krvnih sudova na srcu, ne shvate promenu vremena kao faktor koji će bitno opredeliti njihovu sudbinu ukoliko redovno uzimaju lekove, ne izlaze na hladno. Za srčane bolesnike je mnogo opasnije ako izađu na hladno, jer naglo skupljanje krvnog suda smanjuje ishranu srčanog mišića. Što se nas tiče koji nemamo tegobe, mi jesmo bezbedni, naravno da treba da ispoštujemo ono što smo u prvom delu govorili, da ponesemo neki džemper preko ruke ili tanju jaknu za slučaj da temperatura nastavi da raste. Pitam vas zbog toga što se dešava da iznenadne tegobe dobiju oni koji sebe smatraju potpuno zdravim u ovakvim situacijama. Tako je. Malo čas ste se pozvali na Boga, ovaj put ja moram da se pozovem na Boga i da kažem da samo On zna ko od nas ima neki masni plak u krvnom sudu koji može u toj konstrikciji da prsne i da nam napravi tegobu. Dakle, to je opasno je to kod tog stezanja iznenadnog, to jest između ostalo. Kako da recimo, šta biste preporučili svakome da uradi da bi bio siguran da ove skokove temperatura će normalno da proći? Pa ono što mi možemo da predložimo, to je taj zdravi način života o kom stalno govorimo, prestanak pušenja, redovno vežbanje i samim tim naš organizam se trenira da u uslovima povećanih potreba može brzo da odgovori. Pregled? Pregled ne rutinski, ali nakon nekih ovih naših godina, 45-50, nije loše jednom godišnje uraditi analize, voditi računa pre svega o šećeru, o masnoćama u krvi, obavezno prestanak pušenja. Samo smanjenje broja pušača može čak mnogo više da doprinese epidemiološki posmatrano u populaciji nego brojne druge mere kojima smo mnogo više posvećeni, poput smanjenja masnoće. O čemu će biti reći u ovoj emisiji, ali dakle, možemo reći da je pre svega to psihološki neki utisak da nam te... Tako je. Naš organizam ima mehanizam da se s tim izbori, mi smo bezbedni, znači nema razloga da to smatramo drastičnim uticajem na naš organizam. Organizam će to da isprati, mi moramo biti strpljivi, moramo biti svesni da znači većini populacije nagli skok ili pad temperature ne prija. Ana, do kad će trajati skijaška sezona? Nadamo se do maja, kao i prošle godine. Prošle godine je bilo za 1. maj skijanje, dakle očekujete, odnosno mislite ako ne budu previsoke temperature da bi... Da bi sezona mogla da se produži svakako, očekujemo da će biti dobar i februar i mart mesec, nadamo se i april i da će skijaši uživati u skijanju. Da, Nedeljko, prosjeci šta nam govore, rastu poslednjih godina, mada ste vi veliki protivnik. Ne, nisam ja protivnik, ja samo analiziram postojeće podatke unazad, znači pogleda se niz podataka u stotina godina unazad. Jesu posljednje dve, tri decenije zime nešto blaže u tom smislu, u smislu da je temperatura viša malo. Neko bi rekao nikad više temperature u posljednjih 15 godina nego u 150 ranijih. Pa nije, bilo je. Pa evo, ja sam... Ne, ali u proseku. Pa u proseku, da, ali pazite, to je, postoji, kako je rekao, sinusoida, kriva ona. Znači, ima 30-40 godina malo topliji period, pa onda je 20-30 godina malo hladniji i stalno to varira tako. Znači, nema onog definitivnog porasta ili definitivnog pada. Da, razgovarat ćemo za 20-30 godina da vidimo da li ste bili u pravu. Hvala vam što ste bili gosti u Tako stoje stvari u ovoj našoj Fokus grupi o vremenu, a sad...